Proces mentoringa odvija se po metodologiji Razvojne agencije Srbije, razvijeno je u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju. Prvo moramo da dijagnostikujemo stanje u jednoj kompaniji kako bi se razumela trenutna situacija, odnosno zadruzi. Zatim ta pomoć se ogleda prilikom negde pripremanja razvojnih aktivnosti u privrednim društvima, odnosno razvojnih planova, projekata, kako bi se dostigli neki zacrtani ciljevi privrednog subjekta ili zadruge. Usluga mentoringa podrazumeva savjetovanje, koordinaciju za pristupanje određenim fondovima, zatim pomoć za pripremu nekih kreditnih aplikacija kod banaka ili programe podrške koje realizuje nacionalni nivo, odnosno Ministarstvo privrede preko svojih razvojnih institucija. Pomoć pri implementaciji nekih razvojnih aktivnosti, planova, projekata, pronalaženju poslovnih partnera, zatim primjena Kaizen filozofije koju smo naučili od naših japanskih kolega, jedan vid konsultinga, savjetovanje, obuka, odnosno upućivanje na odgovarajuće specijalizovane konsultante. Privredna društva moraju da budu registrovana na teritoriji Republike Srbije, kao i da imaju izmirene obaveze po osnovu poreza i doprinosa i da ne obavljaju delatnosti u okviru vojne industrije i ne organizuju igre na sreću. Zadruge također moraju da ispunjavaju te obaveze i njihova delatnost treba da bude proizvodnja, prerada ili zanatska usluga. Taj program odvija se preko 16 akreditovanih regionalnih razvojnih agencija u Srbiji i preko 70 mojih kolega je prošlo ovaj vid obuke za pružanje standardizovane usluge mentoring. Moram reći da je preko 2000 privrednih subjekata u prethodnim godinama dobilo ovakav vid podrške, a što se tiče Zlatiborskog okruga, negde preko 60 kompanija u posljednjih 5 godina je dobilo ovakav vid podrške. Krajnji rok za završetak pružanja usluge mentoringa je 31. decembar. Obrazac prijave može se preuzeti na sajtu Razvojne agencije Srbije.